Centar za alternativnu kulturu osnovan je pre 5 godina. Okupljajući pre svega mlade, pomaže im da se afirmišu, ali i da se druže. Imaju prostor za vežbanje u okviru kog svi zainteresovani mogu razvijati svoj muzički talent. Čovečnost i humanost je naša obaveza, kaže predsjednik CAK, pa će još jednom pokazati da nismo zaboravili najmlađe i najugroženije. U susret novoj školskoj godini ulaznica za Minifest 2015. i treću svirku koju uspešno organizuju na platou ispred omladinskog kluba u Raški u četvrtak 27. augusta biće nešto od školskog pribora koji će biti podeljen đacima osnovne škole sa teritorije naše opštine. O samoj delatnosti i aktivnostima Centra za alternativnu kulturu predsjednik Marko Krečković kaže. Naša dosta, da kažem, neka primarna delatnost je omogućavanje mladim i neafirmisanim bendovima da imaju mesto gde mogu da vežbaju, da imaju probe i da koriste naše instrumente koje smo, aj kažem, za ovo vreme postojanja uspjeli da obezbedimo. Imamo prostoriju koja je zvučno izolovana i jako pogodna za takav vid angažmana. Imamo nekih trenutno 3 benda mladih koji već aktivno, naročito leto, vežbaju skoro svakodnevno u našoj prostoriji. Ono što je najinteresantnije jeste zapravo jedna akcija koju CAK organizuje i o čemu je zapravo reč? Pa u pitanju je projekat koje godine prvi put organizujemo koji se zove Minifest i obuhvata 3 dana neke svirki koje su raspoređene tokom letnjih meseci. Mi smo imali već 2 svirke koje su se, aj kažem, jako uspešno završile i preostala još jedna koju organizujemo sad 27. augusta, odnosno četvrtak, koja je ovog puta humanitarnog karaktera. Ko je još pomogao realizaciju Minifesta? Pa realizacija Minifesta je postala moguća tako što je kroz projekat koji smo od sredstava koje je opština davala udruženjem uspjeli da realizujemo ovo i da sakupimo ta sredstva na taj način. Tako da bih ovom prilikom se zahvalio opštini Raška. Ivana i ruka prijatelja se na svoj vrstan način priključila ovoj akciji. Šta ćete zapravo vi uraditi tokom ovog Minifesta? Tako je, nama ovo već postaje tradicionalno. Mi smo i prošle godine, pred početak školske godine, imali humanitarnu akciju. U pitanju je prikupljanje školskog pribora za učenike osnovnih škola na teritoriji opštine Raška. Tako da i ove godine u saradnji sa CAK-om imamo istu akciju. Biće postavljene kutije u koje će svi koji dođu moći da stave nešto simbolično od školskog pribora i na taj način pomoći mališanima da lakše i opuštenije krenu u školsku godinu. Šta su pokazale neke prethodne akcije? Koliko smo svesni toga da mnogi ljudi teško žive, da je mnogima možda potrebna pomoć? Da li si izgubila ona crta humanosti i solidarnosti? I tekako se pokazalo da su ljudi kod nas u Raški humani i imaju osjećaj za druge. Prethodna akcija je bila jako, jako uspešna. Zadovoljni smo prikupljenim sredstvima. Sve je bilo podeljeno osnovnim školama u Raški. Tako će biti i ove godine i nadamo se da će biti akcija uspešna isto koliko i prethodna. I da kažemo kada se očekuje raspodela samog pribora, da li zapravo 1. septembra, onda kada đaci budu pošli u školu? U dogovoru sa direktorima škola, bit će početkom školske godine, verovatno u prvoj sedmici. I ono što je najinteresantnije, Božidare, ko će zapravo nastupiti na Minifestu? Da, na ovom 3. Minifestu, koji je humanitarnog karaktera, kao što su rekli Ivan i Marko, nastupit će Rulja i 2 mlada benda, dakle Pingvini i The Drills. Dakle, to su ovi momci koje je malo pre Marko rekao, koje smo malo pokrenuli ovog leta da se malo više bave muzikom i da promoviše, dakle, to malo rock'n'roll u gradu i tu pravu muziku. Biće veliki stage, dakle, za ozvučenje će se pobrinuti gospodin Čekić Goran, dakle, koji je sam će donirati kao, pošto je to humanitarnog karaktera, biće jako interesantno osvjetljenje i raznorazni efekti koji će da budu na bini, pored bine, dakle, koji će isto donirati gospodin Milan Sučanac, to je Lamar Coko, on je dobro poznan po organizovanju tih pena partiji i svega toga. I pozivamo sve ljude dobro volje da dođu i da pomogu mališanima i da se eto provedu malo uz rock'n'rolla. Program će trajati otprilike 3 sata, znači počinje u 21h i završit će se oko 12h.